Posljedice ovogodišnje ekstremne suše su neizbježne. Propala je na području srpske polovine ovogodišnjeg roda kada su u pitanju ratarice, ali i povrtarska proizvodnja na otvorenom, što će se najviše osjetiti na tržištu već od jeseni. Domaće robe će biti manje na ovdašnjim policama, ali će stoga cijene biti drastično veće. Oni koji su uspjeli proizvesti kupus već dobro zarađuju, međutim, uprkos što nije vrelina naudila pšenici, manje količine su požnjevene ove godine u odnosu na prethodnu, pa se već o poskupljenju brašna pa i hljeba, i to već od oktobra, uveliko priča. Mlin Stojanović u Ruhotini otkupio je sa semberskih njiva 1500 tona pšenice, ali se kvalitetom otkupljenog žita ne hvale, pa će i ove godine uvoza biti, ali i dodaju da do poskupljenja brašna na tržištu ne bi trebalo doći. Ipak, ukoliko se desi suprotno, cijenu brašna će diktirati cijena pšenice na svjetskoj berzi. Otkupili smo 1500 tona domaće pšenice, a nama treba na godišnjem nivou negdje oko 12.000. To je sve uveženo. Pa ona je malo skuplja s obzirom da je i bolja dosta od naše. Ona je nekih 170 eura sad u Mađarskoj. A srbijanska, s obzirom da je loši kvalitet, oko 150 eura. 100 kilograma brašna iz ovog mlina na tržištu trenutno košta 60 maraka, a s obzirom na visoku cijenu pšenice iz uvoza, cijena bi, kažu mlinari, mogla biti i malo bolja. S druge strane, pekari složni u stavu, suša nije uticala na pšenicu, pa ni kvalitet nije, kažu, toliko loš. Konstatuju da je na tržištu već primjetno blago poskupljenje brašna, ali nije to još uvijek uticalo na cijenu pekarskih proizvoda. Zavisno od situacije na tržištu, kako se bude kretala, pošto znamo da je pšenica berzanska roba, zavisno od situacije na berzi. Mada mi iskreno ne očekujemo neko povećanje cijena. Ukoliko bi i došlo, to bilo nekom možda u zimskom periodu i to bi bilo nešto simbolično u nekih možda desetak feringa. Ako recimo uzmemo u obzir, recimo da jedna stočana porodica kupuje dva hljeba dnevno, to bi na mjesečnom nivou se odrazilo u vidu jednog pakla cigareta. Ipak, ako dođe do poskupljenja pšenice pa i brašna, odrazit će se to i na cijene pekarskih proizvoda, prije svega hljeba. S druge strane, gotovo da neće ove godine biti domaće kukuruznog brašna, jer je usjev skoro potpuno uništen. Međutim, Pelemiš kaže da su male količine kukuruznog brašna koje koristi pekarska industrija. Mi ćemo pratiti situaciju što se bude dešavalo na tržištu, kako budu cijene rastle repromaterijala i energenata, tako ćemo mi pratiti. Ali ja sam uvijek blagi optimista i nadam se da neće doći do nekog drastičnog povećanja koje bi utjecalo na tu neku cijenu pekarskih proizvoda. Ali opet, kad ne sve to tržište, ono nam diktira cijenu i vidjet ćemo što će biti. S druge strane, na farmama nakon skidanja silažnog kukuruza sa njiva stanje nije optimistično. Proizvodnja mlijeka iz dana u dan varira, sve u skladu sa vremenskim prilikama. Cijena mlijeka se međutim već duže vremena ne mijenja, pa nezadovoljni stočari kažu tražit će u narednom periodu veću cijenu. Jer ipak 58 feninga litar mlijeka, mislim da je nerealno, posebno u ovim uslovima gdje smo oštećeni od vremenskih neprilika i veoma je teško doći do stočne hrane, a proizvođači stočne hrane su jedva dočekali da podignu cijene. Tako da već svi proizvođači su podigli cijene i mislim da u narednom periodu baš teško vrijeme predstoji. Komentarišući najave o mogućem poskupljenju brašna i hljeba, i farmeri zaključuju da će najveći udar osjetiti potrošači. Tržište ističu slobodno i svako može da radi šta hoće. S druge strane, ratari od kojih je proizvodnja u lancu počela negoduju, kažu pšenicu su dali mlinarima po niskoj cijeni, pa razlog za poskupljenjima brašna i hljeba ne vide. Zašto da poskupi? Kad ne vidimo ni jednog osnova, kad su ove godine koji svake godine su oteli pšenicu od poljoprivrednih proizvođača, onako mlinska industrija kako je htjela, izvezli su je vjerovatno za Tursku i dobro zaradili na njoj, uvezli su još jeftiniju pšenicu i sad traže da poskupi brašno i odnosno brašno i te mekinje koje su već. Ja ne vidim nijedan razlog, udruženje poljoprivrednih proizvođača Sila Semberi ne vidi nijedan razlog poskupljenja brašna, odnosno niti pekarskih proizvoda. Znači, to je apsurd jedan koji narod baca se prašina u oči, oni pokušavaju na razne načine da što više manipulišu sa narodom i sa tom poljoprivredom, i mi smatramo da je to jedan apsurd koji ne treba provjeriti, ne bi trebalo dojeti do poskupljenja. Realna cijena hljeba trebala bi da bude ispod jedne marke, kaže Bakajlić. Na osnovu parametara, odnosno pšenice kao glavnog energenta za proizvodnju hljeba, znači voda nije poskupila, ništa nije poskupilo, ne bi trebalo ni hljeb da poskupi. Ali jednostavno od 100 kg pšenice tipa 500, negdje bude 80 kg brašna i 20 kg mekinja, znači zavisi od hektolitarske težine još neki parametara, ali tu negdje bude sa vodom i to bude neki od 200 hljebova.
Znači, to ne postoji ni jedan, jeste da cijena koštanje, da se to peče i da je to sve i da se mijesi i sve, ali ne vidim razlog poskupljenja hljeba. Cijena pšenice ne bi smjela biti ispod 0,34 feninga po kilogramu, a otišla je ove godine za 30 feninga, kažu proizvođači i dodaju da su u tom slučaju samo oni sabrali gubitke za razliku od mlinara, koji su tvrde i na domaćoj pšenici do sada dobro zaradili.